Na festivalu su učestvovali bendovi koji su u nekom periodu radili sa Milomirom Milosavljevićem, kome je ovaj festival i posvećen. Jednostavno, svako ko je upoznao Miška, ko je zakačio njega u jednom periodu svog života, je osjetio obavezu da iskaže svoje poštovanje, zato što je Miško zaista bio veličina. Mislim, ovaj grad je zaista premali, da kažem tako, za tu veličinu kakav je on muzičar bio. Miško Milosavljević karijeru je počeo sa grupom Tina, a posljednja pesma koju je svirao također je bila sa ovom grupom. A evo šta za Miška kaže njegov dugogodišnji prijatelj i kolega. Pa to je bilo druženje veće od same muzike, znači mi smo prijatelje 35 godina, otko smo i komšije i drugari, šta ja znam, znači jedna je velika životna priča koja se ne može ničim nadoknaditi. Život naravno ide dalje. Ostaće, nadam se, ta uspomena i njegovo delo koje je s nama zajedno pravio svih tih godina i kroz druženje i kroz muziku, kao možda na neki način uspomena i možda putokaz nekim novim klincima da nastave tu priču, makar u smislu drugarstva i ljubavi. Također ove godine organizatori su se potrudili da Mila Mara Fest posvete svim muzičarima koji su prerano napustili muzičku scenu. Gomila ljudi koji su bili zaista kvalitetni, prvo kao ljudi, drugo kao muzičari. I opet ideja je da ovo ne bude samo događaj od jedne godine, dve godine, već da se nastavi tradicija i sljedeće godine. Ove godine su mi malo povukli, ali smo imali izuzetan odziv. Svi naši prijatelji i Miškovi prijatelji su odmah na prvu uskočili, prihvatili ideju i večeras smo svi tu. Prikupljena sredstva od ulaznica sa festivala bit će uplaćena na račun porodice Miška Milosavljevića.